Iz Evanđelja po Marku. U ono vrijeme Isus ponovno iziđe k moru, sve ono mnoštvo grnulo k njemu i on ih poučavaše. Prolazeći ugleda Levija Alfejeva gdje sjedi u carinarnici i kaže mu, pođi za mnom. On usta i pođe za njim. Kad zatim Isus bijaše za stolom u njegovoj kući, nađoše se za stolom s njime i njegovim učenicima i mnogi carinici i grešnici. Bilo ih je uistinu mnogo, a sjedili su ga i pismoznanci farizejske sjedbe, pa vidjevši da jede s grešnicima i carinicima, rekoše njegovim učenicima, zašto jede s carinicima i grešnicima? Čuši to, Isus im reče, ne treba zdravima liječnika nego bolesnima, ne dođo zvati pravednike nego grešnike.